Stoltenberg. NATO nastavlja da jača partnerstvo sa Japanom. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je danas tokom posjete Japanu da će alijansa nastaviti da jača svoje partnerstvo sa Japanom usred rata u Ukrajini. Rat u Ukrajini je važan za sve nas i stoga smo također veoma zahvalni na podršci koju Japan pruža, rekao je Stoltenberg u kratkom obraćanju posle pregleda japanskih odbrambenih snaga u vazdušnoj bazi Iruma, prenosi Reuters. On će se sastati sa japanskim premijerom Fumiom Kishidom. Stoltenbergova turneja u okviru koje je posjetio Južnu Koreju ima za cilj jačanje veza sa zapadnim saveznicima u Aziji suočenim sa ratom u Ukrajini i sve većim tenzijama sa Kinom. On je juče u Seulu pozvao Južnu Koreju da poveća svoju vojnu podršku Ukrajini, koja zbog svoje politike neslanja oružje zemljama u sukobu do sada nije slala oružje Kijevu.